Pratite najnovije vijesti iz Crne Gore i svijeta. Grčka će vjerovatno napustiti eurozonu i EU bez dogovora sa kreditorima, saopštila je Evropska centralna banka, a prenosi AFP. Crnoj Gori je u okviru 13. poziva za dostavljanje projekta pozitivno ocijenjen i odobren projekat specijalni pregled 106 tunela na željezničkoj liniji Vrbnica-Bar i priprema glavnih projekata za rekonstrukciju u skladu sa zaključcima pregleda, za čije će sprovođenje EU izdvojiti 2,5 miliona eura. Ambasador Crne Gore u Sloveniji Miomir Mugoša prije nekoliko dana položio je vijenac na spomen obilježje u Kamniškoj Bistrici. Umjesto obnove i obogaćivanja postojećih te razvoja novih turističkih i kulturnih sadržaja, vlast u Danilogradu se opredijelila za kraći put kojim se ređe ide. Uvedena je izletnička taksa, popularno označena kao reket za turiste, kojom će se oglobiti sve grupe hodočasnika prilikom njihovih posjeta svetilištima u Bjelopavlićima, kazao je funkcioner Demokratske narodne partije DNP Dragan. Predsjednik bošnjačke stranke Rafet Husović čestitao je početak Mubarek mjeseca Ramazana reisu islamske zajednice u Crnoj Gori Rifatu F. 6 osoba, među kojima je jedan bivši funkcioner, osumnjičeno je za zloupotrebu službenog položaja i tom prilikom je oštećen državni budžet za 2.100.000 eura, saopšteno je iz uprave policije. Inicijativa mladih za ljudska prava, članica Građanske alijanse, pozvala je nadležne državne institucije da usvoje praksu koju je Evropski sud odredio u presudi Milić-Kosa-Nikizić i da po svim navodima za zlostavljanje i nehumano postupanje od strane državnih službenika sprovedu hitne, nezavisne i djelotvorne istrage koje će voditi kažnjavanju svih prekršilaca ljudskih prava. Baranin Ivan Pavlović i Podgoričanin Dinora Mujković, koji su krenuli za Pariz biciklom 29. Rusija može da pomogne da se spriječi širenje islamskog fundamentalizma i terorizma koji zloupotrebljava islam. Na Staroj tvrđavi Jable u Sloveniji otvoren je centar EMAUNA za arapske, islamske i bliskoistočne studije AIMES. Teksas je ovog vikenda usvojio zakon koji dozvoljava studentima i profesorima univerziteta da dolaze naoružani na predavanja. Trgovanje na svjetskoj berzi može biti izuzetno profitabilno ukoliko znate kako da pravilno iskoristite prilike koje vam ovo tržište svakodnevno pruža. U Crnoj Gori jutro se saobraća nesmetano i po suvim putevima. Na pojedinim dionicama važi izmijenjen režim saobraćaja, zbog čega se savjetuje pažljiva vožnja i poštovanje saobraćajne signalizacije. Ministarstvo prosvjete objavilo je na svojoj internet stranici rješenje o broju studenata koji na osnovu licenci za organizacione jedinice i studijske programe može da upiše iz tehničke službe d.o.o. Vodovod i kanalizacija Herceg Novi obavještavaju potrošače da je uslijed smanjenja nivoa vode u podzemnoj akumulaciji Opačici još juče u večernjim časovima došlo do prestanka rada jedne od pumpi preko kojih se voda distribuira. 10-godišnja djevojčica AK. Politički direktor Demokratske partije socijalista Tarzan Milošević kazao je u izjavi za pobjedu da će sva otvorena pitanja koja postoje u vladajućoj koaliciji biti rješavana nakon kongresa DPS-a koji je zakazan za 20. Shodno planu inspekcijskog nadzora za 2015. Iz Crnogorskog turističkog udruženja oglasili su se nakon pisanja medija u regionu i Crnoj Gori vezano za ljetnju turističku sezonu i cijenama usluga. Predsjednik Privrednog suda Blažo Jovanić je juče, kao što je javnost već i obaviještena, saopštio da je Poreska uprava zatražila povlačenje zahtjeva za uvođenje stečaja jer je TV Vijesti 1. Osoblje Crnogorske ambasade u Londonu našlo se ovih dana u čudu zbog nezadovoljstva komšija u ulici u srcu Kensingtona, četvrti u zapadnom Londonu. Aplikacioni centar za izdavanje britanskih viza u Podgorici bit će ponovo otvoren od jutra.
Bivši direktor policije Veselin Veljović, koji sada pokriva funkciju sekretara Biroa za operativnu koordinaciju, ispitan je nedavno u specijalnom tužilaštvu povodom slučaja izgradnje objekta CB Podgorica, saznaju dnevne novine. Podaci Centra za demokratsku tranziciju o novcu koji vojno-neutralne zemlje izdvajaju za sektor odbrane dodatno potvrđuju da bi taj koncept bio poguban za crnogorsku ekonomiju, smatraju sagovornici pobjede. Opširnije na portalu www.crna.gore.me